Motocross Gajić i grad Kruševac organizuju evropski i istočnoevropski i nacionalni šampionat na motocross stazi Gajić u selu Globare. Četvrtak 16.6. žurka od 19 sati, Intermezzo Band i Dušica Milojević. Petak 17.6. Intermezzo Band i Sloba Đurković. Subota motocross trke od 19 časova žurka i nedelja 18.6. motocross trke, takmičenje u svim kategorijama. Pridružite nam se na cross stazi uz obezbeđena prodajna mesta hrane i pića. Ulaz je slobodan. S poštovanjem, Motocross klub Gajić i grad Kruševac.